Vikend iza nas, pisao je stranice Crne hronike. U Sarajevu su postavljene dvije bombe, jedna je eksplodirala, drugu zamrznutu. Policija je na vrijeme otkrila. Dvije osobe ukradenom BMW-om pokušale su pregaziti policajce. Jedan od njih je i ranjen. Stanovnike naselja Breka u jutarnjim satima je probudila snažna eksplozija. Oko 4 sata i 45 minuta bačena je bomba na jednu kuću. Vlasnik kuće je Izudin Tahirović, osumnjičen za ubistvo navijača željezničara Mirze Rašića. Policijski službenici MUP-a kantona Sarajevo pretresli su nekoliko puta ovu kuću s obzirom na to da je Tahirović poznat od ranije počinjenju krivičnih djela. Na kući je pričinjena materijalna šteta od gelera, ali nije bilo povrijeđenih. Još jedna filmska priča odigrala se na Breki. U ovom naselju pred kućom Eldina Mulića jutros u 20 do 6 pronađena je neeksplodirana bomba. Napadači su zaledili bombu i ostavili je pred kuću kako bi eksplodirala kada sunce otopi led. Na sreću, uočena je prije nego što je došlo do nesreće, a pripadnici MUP-a kantona Sarajevo uklonili su napravu. Ko je postavio, još uvijek nije potvrđeno. Eldin Mulić, pred čijom kućom je bomba trebala da eksplodira, je 16. aprila u ulici Sutjecka pokušao vozilom ubiti pješaka Sulju Planju, nakon čega je pobjegao sa lica mjesta. Uskoro je pronađen i određen mu je jednomjesečni pritvor. Mulić je odranije poznat policiji kao i Planja koga je pokušao ubiti automobilom. Treća drama sinoć se odigrala u Ogošći u 11 sati i 20 minuta. Policajci su zaustavili ukradeni BMW kojim je upravljao 27-godišnji PM, koji je s još jednom osobom pokušao prvo pregaziti policajce, a potom ih povrijediti pištoljem. Policijski službenici su upotrijebili vatreno oružje i spalili su nekoliko hitaca u pravcu pomenutog vozila. U tom momentu je vozač vozilom BMW udario dvojicu policijskih službenika, nanijevši im tom prilikom lakše tjelesne povrede. Vozilo se udaljilo, a PM se u toku noći javio u bolnicu Kasindo sa povredama nanesenim vatrenim oružjem, nakon čega je operisan.